Na sednici privremenog organa grada Leskovca utvrđena cena programa obrazovanja i vaspitanja u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović na mesečnom nivou u iznosu od 22.730 dinara po detetu. Učešće grada Leskovca iznosi 80%. U periodu od 15. do 31. januara na području Jablaničkog okruga Veliki Kašalj potvrđen kod 7 osoba. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vlasotincu uhapsili su MG iz okoline Vlasotinca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. Cena programa obrazovanja i vaspitanja u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović na mesečnom nivou utvrđena je u iznosu od 22.730 dinara po detetu, s tim što učešće osnivača grada Leskovca iznosi 80%. Odlučeno je na sednici privremenog organa na kojoj je takođe usvojena i odluka o izmeni jednokratne pomoći porodiljama sa 10 na 20 hiljada dinara za zaposlene, odnosno sa 20 na 40 hiljada za nezaposlene. Na godišnjem nivou cena boravka u vrtićima za program obrazovanja i vaspitanja iznosi 272.760 dinara po detetu, odnosno 22.730 dinara za jedan mesec. Za celodnevni oblik rada u trajanju od 11 sati učešće roditelja u mesečnoj ceni je 20% i utvrđuje se u iznosu od 4.546 dinara, dok grad Leskovac kao osnivač učestvuje sa 18.184 dinara. Takođe, cena koju plaćaju roditelji za boravak dece za realizaciju pripremnog predškolskog programa u poludnevnom trajanju od 4 časa dnevno je 1.007 dinara i odnosi se na mesečne troškove užine. Na godišnjem nivou ekonomska cena po detetu utvrđuje se na osnovu svih planiranih rashoda koji čine strukturu cene, a koji za 2024. godinu iznose 565.979.000 dinara, koji na osnovu broja upisane dece koji godišnjim planom rada za 2023. 2024. godinu iznose 2.262 deteta, razlik između obračunati i postojeće ekonomske cene je 0,40 dinara. Ekonomska cena po detetu biće ista kao i do sada predlog je Odeljenja za privredu i poljoprivredu. Vaš predlog je bilo na osnovu svih relevantnih, realnih, objektivnih parametara treba povećanje cene od 700 dinara po detetu. Mi u ovom trenutku nismo spremni da prihvatimo tako nešto i zato je ostao predlog da pred članovima privrednog organa ide sa istom cenom. Data je saglasnost i na odluku o finansijskoj podršci porodici sa decom na teritoriji grada, kojom se iznos pomoći povećava sa 10 na 20 hiljada dinara za zaposlene porodilje, odnosno sa 20 na 40 hiljada za nezaposlene. Povećan je i iznos pomoći za nabavku udžbenika za učenike svih razreda osnovnih škola. Menja se iznos finansijske pomoći za nabavku udžbenika za učenike osnovnih škola za po 1.000 dinara po razredu. Dosadašnji raspon bio je od 6.000 dinara za prvi razred do 13.000 dinara za osmi razred, a sada na tu predlog odluke sada je taj raspon od 7.000 dinara za učenike prvog razreda, po 1.000 dinara svaki više do osmog razreda kada je naknada 14.000 dinara. Na sednici su usvojeni i predlozi odluka o izradi plana generalne regulacije Leteks u Leskovcu i plana detaljne regulacije humanog groblja u Velikom Trnjanu, kojim se predviđa njegovo proširenje. Ono što bi istakla kao veoma bitno je da smo u postupku i pripremi ovog predloga odluke pribavili mišljenje Zavoda za zaštitu spomenika kulture Niš, koji je dao mišljenje da je potrebna izrada studije za zaštitu nepokretnog kulturnog dobra, jer je prepoznao kao zaštita kulturna dobra prostor na kome je sadašnji Leteks, odnosno fabrika Zele Veljković. Između ostalog, odobren je i predlog operativnog plana odbrane od poplava za vode drugog reda na području grada za 2024. godinu, kojim su predviđeni radovi na čišćenju i saniranju vodotokova na 13 lokacija. Isto tako, usvojena je i izmena i dopuna plana nabavki, kao i predlog korišćenja sredstava budžetskog fonda za zaštitu životne sredine.
Predsednik Goran Cvetanović predstavio je rad privremenog organa za period od 3 meseca i 3 dana, odnosno od 30. oktobra do danas. Odluka o budžetu grada za 2024. godinu i pravilnik o finansiranju neinvazivnih prenatalnih testova, čime je grad Leskovac postao prva lokalna samouprava u zemlji koja u ovom segmentu pruža podršku trudnicama, samo su neke od najvažnijih odluka koje je privremeni organ usvojio. Privremeni organ grada Leskovca, kojeg čine 4 člana Aleksandar Đurović, Nenad Filipović, Brankica Stamenković i Stefan Kitanović, u proteklom periodu menjao je rad gradonačelnika i njegovog zamenika, zatim 11 članova gradskog veća i 75 odbornika u Skupštini. Do sada je održano 12 sednica na kojima je razmatrano ukupno 196 pitanja, među kojima su regulisanje finansijske podrške porodicama sa decom, kontrola kvaliteta vazduha na području grada, program rada javnih i javnokomunalnih preduzeća, godišnji plan rada štaba za vanredne situacije za 2024. godinu, a sprovedena je i javna rasprava odluke o budžetu grada za tekuću godinu. Razmatrane su i usvojene odluke o izmenama i dopune odluke o dodeli jednokratne pomoći novčane redovnim učenicima kako osnovnih, tako i srednjih škola iz materijalno ugroženih porodica sa područja grada Leskovca za 2023. i 2024. godinu. Odluka o dodeli jednokratne novčane pomoći učenicima srednjih škola na teritoriji grada Leskovca koji su državljani Republike Srbije. Odluka o nabavci novogodišnjih paketića za 100 prvorođenih beba u 2024. godini i time omogućena značajna financijska pomoć porodicama sa decom na teritoriji grada Leskovca. Predsednik Cvetanović je podsjetio da su u Leskovcu u još 2 navrata obrazovani privremeni organi, od 1. avgusta 2002. do 7. februara 2003. godine i od 12. aprila 2007. do 9. juna 2008. godine. Zaključit ću da smo zajedno, ja kao predsednik i 4 člana privremenog organa, održali 12 sednice na ovaj način, u skladu sa zakonom i odlukama Vlade Republike Srbije, u znatno kraćem mandatu od prethodnih privremenih organa u Leskovcu, iako kažu se da je 6 meseci privremeni organ, kao što vidite, jedan i drugi je trajao duže, a naš je cilj bio da stvorimo uslove za obavljanje javnih poslova od neposrednog, zajedničkog i opšteg interesa za stanovnike našeg grada. Inače, konstitutivna sednica Skupštine grada zakazana je za 5. februar, sa početkom u 9 časova, nakon koje prestaje mandat predsedniku i članovima privremenog organa. U periodu od 15. do 31. januara na području Jablaničkog okruga Veliki Kašalj potvrđen je kod 7 osoba od 12 uzorkovanih rezultata, pokazuju podaci Zavoda za javno zdravlje Leskovac. U strukturi obolelih je 6 dece školskog uzrasta i 1 starija osoba. Među obolelima je 6 dece uzrasta od 10 do 19 godina, od kojih 5 sa područja Leskovca i 1 sa prebivalištem u Lebanu, kao i žena starosti 63 godine. Sva deca su uredno vakcinisana, dok podaci o vakcinalnom statusu starije osobe nisu poznati. Juče je uzeto još 7 uzoraka kod osoba sa simptomima koji upućuju na Veliki Kašalj, a rezultati testiranja će biti poznati tokom sutrašnjeg dana, kažu u Zavodu za javno zdravlje. Ciljevi ovog nadzora koji je pojačan u Srbiji je da se prati oboljevanje i smrtnost pre svega kod dece do 5 godina starosti sa praćenjem efikasnosti imunizacije, to je prvi cilj. Drugi cilj je dobijanje podataka o načinu kako ćemo nastaviti vakcinaciju i revakcinaciju protiv velikog kašlja, znači dobijanje podataka za dalju strategiju o vakcinaciji i revakcinaciji protiv ove zarazne bolesti i treći cilj je otkrivanje i suzbijanje epidemije velikog kašlja. Prema rečima stručnjaka, uobičajeni simptomi koji se javljaju kod velikog kašlja ili pertusisa su povišena telesna temperatura, kijanje, curenje iz nosa, kao i kašalj koji traje duže od 15 dana, izražen naročito tokom noći. S obzirom na to da je uzročnik bakterija, terapija podrazumeva uzimanje antibiotika koje određuje lekar.
Naša sagovornica ističe značaj vakcinacije koja štiti pre svega od težih oblika bolesti i smrtnog ishoda, uz napomenu da je važno da mališani imaju izabranog pedijatra koji će pratiti vakcinalni status deteta. Zamolila bih da svi roditelji koji su imali nekog svog izabranog pedijatra u prethodnom periodu, pa je to lice otišlo u penziju, znači taj kolega je otišao u penziju, da izvrše, odnosno da urade odabir ovog pedijatra, jer prateći imunizaciju i vršeći kontrolu imunizacije, utvrdili smo da je najveći broj ove dece koje su starije i koje nisu imunizovana kod one dece koje nemaju svog izabranog pedijatra. Inače, na teritoriji Srbije u periodu od 1. januara ove godine, zaključno sa jučerašnjim danom, prijavljena su ukupno 253 potvrđena slučaja velikog kašlja, kao i jedan smrtni ishod kod nevakcinisanog deteta mlađeg od 3 meseca. Saopštilo je Ministarstvo zdravlja i pozvalo sve građane da budu odgovorni prema svojoj deci i poštuju predviđeni kalendar imunizacije. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vlasotincu uhapsili su MG, rođenog 1990. godine iz okoline Vlasotinca, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo u pokušaju, saopštila je policijska uprava Leskovac. On se sumnjiči da je rano jutros u Vlasotincu nakon kraće rasprave oštrim predmetom naneo nekoliko ubodnih rana u grudni koš 34-godišnjem muškarcu. Povređeni muškarac zbrinut je u opštoj bolnici u Leskovcu. Osumnjičenom je po ovlašćenju Višeg javnog tužilaštva u Leskovcu određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu uhapsili su NS, rođenog 1981. iz ovog grada, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno držanje opojnih droga, saopštavaju iz policijske uprave. Policija je prilikom pretresa kuće i dvorišta osumnjičenog pronašla oko 46 grama marihuane, 138 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci, kao i dve vagice za precizno merenje. Osumnjičenom je po ovlašćenju Osnovnog javnog tužilaštva u Leskovcu određeno zadržavanje do 48 sati i on je uz krivičnu prijavu priveden nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu u protekla 24 časa alkotestirali su 155 vozača i sankcionisali 6 koji su vozili pod dejstvom alkohola, navodi se u još jednom saopštenju za javnost Leskovačke policijske uprave. Saobraćajna policija je zaustavila 34-godišnjeg vozača Audija koji je vozio bez dozvole i sa 1,79 promila alkohola u organizmu, kao i 70-godišnjeg vozača Astre sa 1,33 promila alkohola. Protiv vozača će biti podnete odgovarajuće prekršajne prijave, zaključuje se u saopštenju. U nastavku panorame saznaćete koliko sertifikata je podeljeno mladima iz Leskovca koji su završili besplatne obuke i kurseve u okviru projekta Kancelarije za mlade, iz koje oblasti su danas uručeni ugovori o sufinansiranju i kako vreme nas očekuje za predstojeći vikend. Ukupno 58 sertifikata uručeno je mladima iz Leskovca koji su uspešno završili besplatne obuke, kurseve i radionice iz različitih oblasti. Reč je o projektu Nova znanja, nova šansa koji je Kancelariji za mlade odobrilo Ministarstvo turizma i omladine. Polaznici su imali priliku da steknu znanja iz nemačkog, engleskog i italijanskog jezika. Pored toga, prošli su i obuke iz drugih oblasti poput kozmetike, manikira, pedikira, frizera, šminkera, ali i krojača i kuvara.
Vlada Republike Srbije i Ministarstvo turizma i omladine nastoji da da veće prilike za mlade ljude, da se poboljša njihov položaj i jako nam je važno da sve ono što radimo sa nacionalnog nivoa na lokalnoj, u lokalnoj zajednici imamo partnere i da zajedno sa našim partnerima to sprovodimo u delo. U slučaju grada Leskovca, Kancelarija za mlade je relevantan, stabilan partner koji godinama unazad jako dobro sarađuje sa resornim ministarstvom zaduženim za omladinu. Projekat Nova znanja, nova šansa usmeren je ka unapređenju života mladih kroz provođenje omladinske politike na lokalnom nivou. Rečeno je na današnjoj dodeli sertifikata. Grad Leskovac je jedan od retkih gradova koji ima strategiju za mlade, akcioni plan, omladinski klub, tako naravno i kancelariju za mlade, tako da grad Leskovac što se tiče omladinske politike u našoj zemlji stoji veoma visoko. Mi u ovom našem omladinskom klubu tokom godine organizujemo različite radionice, poput muzičkih radionica, gde u našem omladinskom klubu se održavaju radionice gitare, bubnja, onda radionice stranih jezika. Vrednost projekta Nova znanja, nova šansa iznosi 1,5 miliona dinara. Ukupno 106 sportskih klubova i organizacija sa teritorije grada Leskovca dobilo je danas ugovore o sufinansiranju, za šta je iz gradske kase izdvojena suma od 175 miliona dinara. Predstavnicima klubova i organizacija ugovori su uručeni u skupštinskoj sali grada. Zahvaljujući uloženom trudu, ulaganjima i postignutim rezultatima pojedinaca i klubova, Leskovac je postao grad po meri svih sportista, rečeno i ovom prilikom. U ime sportskih klubova i organizacija obratila se Milica Stanković, članica ženskog odbojkaškog kluba Leskovac. Kao neko ko je studirao van našeg grada i posle završenih studija se vratio u svoju maticu, ne mogu a da ne primetim da je došlo do velikog razvoja samog grada Leskovca, a tako i sporta. Podrška koju nam pruža sam grad je zaista velika i predstavlja veliku motivaciju za sve nas koji se bavimo sportom, a tako i predstavlja veliki podsticaj i motivaciju mlađim generacijama da se bave sportom i da razviju taj sportski duh. Predsjednik Cvetanović je podsjetio na ulaganje iz ove oblasti, među kojima je investiranje u sportsko-rekreativni centar Dubočica, za šta su iz gradske kase izdvojena 153,6 miliona dinara. 106 registrovana kluba i ove godine smo postigli rekordan finansijski plan od 175 miliona. Uvijek se setite 2012. godine, kada je bilo projektovano 18 miliona dinara, prema što smo preuzeli odgovornost, a nije ni realizovano, nego je samo 15 miliona i sada sa 175 miliona, a samo prošle godine u isto vreme je bilo 125 miliona. Inače, prva rata sportskim klubovima i udruženjima biće uplaćena do kraja naredne nedelje. Najavljeno je danas. Danas je iz budžeta grada isplaćena suma od oko 3 miliona 607.600 dinara na ime redovnih troškova za ustanove obrazovanja, zatim skoro 1 160 000 na ime redovnih troškova za institucije kulture, kao i 654 000 za funkcionisanje sportsko-rekreativnog centra Dubočica, saopštavaju iz lokalne samouprave. Za oblast socijalne zaštite isplaćena je suma od oko 1 196 000 dinara, a od tog iznosa skoro 634 000 su usmerene za uslugu pratioci, koja se sprovodi preko Centra za socijalni rad. Maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina biće u narednih 7 dana veće za 2 dinara, pa će litar dizela koštati 200 dinara, a benzina 180 dinara, saopštilo je Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine. Nove cene goriva počele su da važe danas od 15 časova. Reprizu jučerašnjeg izlaganja predsednika Gorana Cvetanovića i njegovih saradnika o investicijama i ulaganjima u sve društvene oblasti od 2020. do danas možete pogledati na programu televizije Leskovac sutra u 15 časova, kao i u nedelju u 16 sati.
Za vikend promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima. Najviša dnevna temperatura iznad 15 stepeni. Detaljnije u prilogu koji sledi. U subotu na severoistoku Srbije pretežno oblačno, ponegde sa slabom kratkotrajnom kišom, a u ostalim krajevima promenljivo sa sunčanim intervalima dužim na zapadu i jugozapadu zemlje. Vetar slab i umeren u Vojvodini i Timočkoj krajini, povremeno jak zapadnih smerova. Vetar slab i umeren u Vojvodini i Timočkoj krajini, povremeno jak zapadnih smerova. Najniža temperatura od minus 3 do 3, a najviša od 7 stepeni na severoistoku i jugoistoku Srbije do 14 stepeni u Podrinju. Nešto povoljnije biometeorološke prilike doprineće smanjenju tegoba kod svih hronično obolelih. Blagi oprez savjetuje se osobama sa srčanim i psihičkim tegobama. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama. U nedelju promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura od minus 1 do 7, a maksimalna od 12 do 17 stepeni. U ponedeljak umereno oblačno, toplo i u većem delu suvo. Na severoistoku slaba kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren, severozapadni na severu Vojvodine i u Timočkoj krajini povremeno jak. Najniža temperatura od 0 do 8, a najviša od 14 do 21 stepen. Pred sam kraj panorame da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili petak, 2. februar. Na sednici privremenog organa grada Leskovca utvrđena cena programa obrazovanja i vaspitanja u predškolskoj ustanovi Vukica Mitrović na mesečnom nivou u iznosu od 22.730 dinara po detetu. Učešće grada Leskovca iznosi 80%. U periodu od 15. do 31. januara na području Jablaničkog okruga Veliki Kašalj potvrđen kod 7 osoba. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vlasotincu uhapsili su MG iz okoline Vlasotinca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistva u pokušaju. Emitovane informacije možete pronaći na sajtu televizije leskovac.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste panoramu televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.